koronavirus ušao je u Negutinski dom za stara lica Radost, gde je od 40 testiranih pozitivno 30 osoba, rekao je na konferenciji za novinare predsednik opštine Negutin Vladimir Veličković. U posljednja 24 sata u Srbiji od koronavirusa preminulo još 7 osoba, čime je ukupan broj povećan na 151, a registrovano je ukupno 7779 potvrđenih slučajeva COVID-19. Na održanoj telefonskoj sednici štaba za vanredne situacije grada Zaječara donet je zaključak o nabavci dezinfekcionog tunela za potrebe zdravstvenog centra u Zaječaru. Iz donacije Vlade Republike Srbije i Evropske unije u Zaječarski dom zdravlja kao i u domove zdravlja u Boru i Knjaževcu stigli su klimatizovani kontejneri za testiranje na koronavirus. U istočnoj Srbiji u nedelju promenljivo oblačno, a temperatura će se kretati od 9 do 23 stepena. Negutin je novo žarište. Koronavirus je ušao u dom za stare Radost u ovom gradu. Od 40 testiranih, koronavirus je potvrđen kod 30 korisnika i zaposlenih, potvrdio je na konferenciji za novinare Vladimir Veličković, predsednik opštine Negutin i komandant štaba za vanredne situacije u Negutinu. Zvanično imamo 30 pozitivnih, 2 negativna, još 8 rezultata se čekaju, kao i 9 testiranih iz doma za stare Radost koji je odradila naša COVID ambulanta u Negotinu 21.4. gde su 2 testirana negativne, još 7 koji su odrađeni juče, koji su još na čekanju. Ono što je, da kažem, realno, to je da imamo 3 zaražena radnika doma za stare, jednog pripadnika Vojske Republike Srbije koji obezbeđuju dom za stare. Od 30. marta su tu i imamo 26 štićenika doma za stare koji su pozitivni. Kažem, još nisu svi rezultati pristigli. Ono što je najveća, da kažem, problematika i najveći propust, čega smo se iskreno mi plašili cele ove nedelje, to je zato što, po, da kažem, informacijama koje imamo, a smatramo da su to merodavne informacije, da se u tom domu nije primenila 15-dnevni smenski rad radnika doma za stare Radost. Kako je predsednik Veličković istakao, stanje inficiranih je trenutno stabilno, kod 2 pacijenata je povišena telesna temperatura, dok ostali nemaju nikakve simptome. On je naglasio da je ovo veliki udarac za opštinu Negotin i da je očigledno da je došlo do određenih propusta. Mi možemo da sumnjamo i mi sumnjamo da je ljudski faktor, naravno, i propust uticao na pojavu COVID-a u domu za stare Radost. Pre svega zato što imamo neke informacije da se nije poštovalo 15-dnevno smensko zaposlenje radnika, to jest znači da se na 15 dana menjaju. Tako da mislimo da je to jedini ulaz COVID-19 u dom za stare Radost. Još nemamo zvanično, ali po svim našim dosadašnjim saznanjima smatramo da je to glavni uzrok pojave žarišta u domu za stare Radost. Kapaciteti zdravstvenog centra Negotin mogu da odgovore na potrebe trenutnog broja zaraženih, ali će odluka o smeštaju inficiranih iz doma za stare u Negotinu biti doneta nakon konsultacije sa predstavnicima Republičkog kriznog štaba, rekao je predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković. Na konferenciji je također rečeno da će zbog moguće kontaminacije uzoraka prilikom transporta testiranje biti ponovljeno kod svih osoba čiji su testovi bili pozitivni. U posljednje 24 sata u Srbiji od koronavirusa preminulo je još 7 osoba, čime je ukupan broj povećan na 151. Preminule su 3 osobe ženskog i 4 osobe muškog pola. Od posljednjeg izveštaja testirani su uzorci 5051 osobe, od kojih je 296 bilo pozitivno. Registrovano je ukupno 7779 potvrđenih slučajeva COVID-19.
Hospitalizovano je ukupno 3135 pacijenata, a na respiratoru je njih 91. Ukupan broj izlečenih građana prema podacima koji su izneti na konferenciji za novinare je 1152. Do 15 sati 25. aprila u Srbiji je testirano ukupno 59.938 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Na teritoriji grada Bora, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, do 25. aprila 64 osobe su pozitivne na virus COVID-19. Od posljednjih informacija 5 osoba je izlečeno, a registrovano je 9 novoobolelih na teritoriji grada. Ukupan broj obolelih osoba na području grada Bora od početka testiranja je 104, od kojih je 37 osoba izlečeno, dok su 3 osobe preminule od posljedica virusa. Od početka pandemije testirane su 543 osobe, dok se čekaju rezultati za još 115 osoba. Na teritoriji grada Bora se prema podacima od 24. aprila u samoizolaciji nalazi 285 osoba. Štab za vanredne situacije za teritoriju opštine Negotin na 17. vanrednoj sednici donio je zaključak da zbog pogoršanja epidemiološke situacije na teritoriji opštine, da je registrovano novih 30 slučajeva pozitivnih na COVID-19, ostaje na snazi zabrana rada svih objekata koji podrazumevaju blizak fizički kontakt, kao što su frizerski i kozmetički saloni, saloni za negu lepote, fitness centri i teretane, kladionice, kazina i igraonice za decu. Na održanoj sednici Vlade Republike Srbije odlučeno je o dodatnom popuštanju mera donetih u cilju prevencije širenja zarazne bolesti COVID-19 u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom. Od ponedeljka 27. aprila dozvoljen je rad pijacama u zatvorenom prostoru, frizerskim i kozmetičkim salonima, salonima za negu lepote kao i fitness centrima i teretanama. Svi objekti moraju obavljati svoje delatnosti uz korišćenje zaštitne opreme, maske, rukavice, dezinfekciona sredstva. Pojedini objekti, poput teretana i fitness centara, usled prirode delatnosti moraju dodatno pojačati dezinfekciju objekata i posebnim protokolima urediti način rada, vodeći računa o socijalnoj distanci i broju ljudi unutar objekta. Preporučeno je da se zbog ograničenja broja ljudi delatnost u ovim objektima obavlja samo po principu zakazivanja termina, kako bi se izbeglo okupljanje većeg broja ljudi u zatvorenom prostoru. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Siniša Mali saopštio je da je vlada na održanoj sednici usvojila 3 važna dokumenta koji potpuno zaokružuju program ekonomskih mera za smanjivanje negativnih efekata prouzrokovanih zaraznom bolešću COVID-19. Mali je na konferenciji za novinare naveo da je na taj način omogućena primjena svih mera i precizirao da su usvojeni predlog rebalansa budžeta za 2020. godinu i uredba koja detaljnije uređuje isplatu 100 evra svim punoletnim građanima koji izraze želju da dobiju taj novac. On je rekao da je usvojeni ugovor između vlade i poslovnih banaka koji omogućava privrednicima, mikromalim i srednjim preduzećima garantnu šemu od 2 milijarde evra. Ministar je ukazao na to da je sada potpuno pravno uređena garantna šema i da su sredstva na raspolaganju, uz napomenu da je reč o novcu koji je garantovan od strane vlade i usmeren za likvidnost privrede. Prema njegovim rečima, kada je u novembru usvojen republički budžet, niko nije mogao da očekuje da će se desiti epidemija i zbog toga je usvojen rebalans koji u potpunosti sadrži sve elemente i detalje celokupnog iznosa od 5,1 milijardu evra koji je vezan za paket ekonomske pomoći privredi Srbije i građanima. Mali je uputio poziv privrednicima da iskoriste pomoć države i nastave sa poslovanjem u narednih nedelju ili dve dana, ističući da se vidi svetlo na kraju tunela kada je ekonomija u pitanju. Ministar je rekao da je polako ali sigurno koronavirus slabi i da se u narednih 10 do 15 dana očekuje da će se još više otvoriti ekonomija i da omogući još većem broju ljudi da nastavi da radi u sve mere vezane za sigurnost i bezbednost u cilju zaštite zdravlja. U posljednjih mjesec dana, kako je naglasio, država se pokazala odgovornom i ozbiljnom kada su u pitanju ekonomske mere i njihova implementacija.
Ministar Mali je također naveo podatak da se preko portala Poreske uprave do sada za isplatu tri minimalne zarade prijavilo 183.000 preduzeća, kao i da je Fondu za razvoj stiglo više od 1.000 zahteva za povoljne kredite od 80% klijenata poslovnih banaka trenutno pregovara u okviru garantne šeme. To je veliki odziv, što znači da smo pogodili suštinu problema i da ćemo održati nivo zaposlenosti, istakao je Mali i dodao da je Fond za razvoj na prošloj sednici odobrio 25 zahteva preduzeća za povoljne kredite u iznosu od 800 miliona dinara. On je podsjetio da je reč o kreditima sa 1% kamatne stope u dinarima na 3 godine sa grace periodom od 9 do 12 meseci. Ministar Mali je naglasio da je država na početku krize izašla sa snažnim merama podrške privredi, odlaganje plaćanja poreza i doprinosa na zarade i poreza na dobit, direktna pomoć privatnom sektoru kroz isplatu tri minimalca za tri mjeseca, podrška od 2,2 milijarde evra za likvidnost i 100 evra svim punoletnim građanima. Sav taj novac nalazi se u rebalansu budžeta i mere se primenjuju, ponovio je ministar i dodao da je u tom dokumentu predviđeno dodatno izdavanje 3,3 milijarde dinara za nastavak izgradnje Moravskog koridora. On je ukazao na to da su naše javne financije zdrave i stabilne i da upravo zato MMF i mi očekujemo da ćemo relativno lakše podneti krizu i brže iz nje izaći. Prema njegovim rečima, rebalans budžeta uključuje sve ekonomske mere čiji je cilj da se sačuva makroekonomska stabilnost, a da se sa druge strane pomogne onima kojima je ta pomoć najpotrebnija. Mali je istakao da su u taj dokument uključene i sredstva za turističke vaučere vredne 2 milijarde dinara za 400.000 novih vaučera. Stav vlade Srbije, ali i velikog broja eksperata i epidemiologa, jeste da gledamo da kao građani Srbije ne putujemo mnogo u inostranstvo tokom letnjih meseci, objasnio je ministar. On je rekao da je rebalansom budžeta zato predviđena pomoć u vidu turističkih vaučera koji su namenjeni građanima kako bi proveli leto u domaćim hotelima, etnokućama i seoskom turizmu. Mali je, govoreći o pomoći od 100 evra, objasnio da će ona automatski biti isplaćena penzionerima i onima koji primaju socijalnu pomoć, a da će se svi drugi koji žele da im se isplati taj novac za to prijaviti od 15. maja do 5. juna. Prema njegovim rečima, isplata pomoći penzionerima će početi 15. maja, a svi drugi punoletni građani koji žele taj novac treba da se prijave preko portala e-uprave za Trezor, odnosno preko interneta ili call centra. Mali je objasnio da građani treba da dostave 4 podatka, ime i prezime, jedinstveni matični broj građana, broj lične karte i naziv banke preko koje žele da im se novac isplati. I najavio je da će do 15. ili 20. juna u potpunosti biti završena isplata svih sredstava. Iz donacije Vlade Republike Srbije i Evropske unije u Zaječarski dom zdravlja, kao i u domove zdravlja u Boru i Knjaževcu, stigli su klimatizovani kontejneri za testiranje na koronavirus. Uzimanje uzoraka krvi za laboratorijske analize osobama sa simptomima infekcije virusa COVID-19. Ističe nakon instalacije enterijera i neophodne opreme za par dana početi sa radom. Tako će se izbeći eventualna mogućnost kontaminacije ostalih prostorija domova zdravlja i službi koje rade za druge bolesnike. Prostor oko kontejnera biće svakodnevno dezinfikovan, kao i sami kontejneri i njihova unutrašnjost. Na održanoj telefonskoj sednici Štaba za vanredne situacije grada Zaječara donet je zaključak o nabavci dezinfekcionih tunela za potrebe zdravstvenog centra u Zaječaru. Odobrava se kupovina 2 dezinfekciona tunela prema ponudi TTM sistem Gračac iz budžeta grada Zaječara sa pozicija vanrednih situacija i stalne budžetske rezerve u cilju sprečavanja širenja pandemije virusa COVID-19. Pre gotovo mjesec dana knjaževački penzioneri počeli su da dobijaju pakete kao pomoć u vreme koronavirusa koje je obezbedila lokalna samouprava. Pakete sa sredstvima za zaštitu i higijenu, a nadležni procenjuju da ih ima oko 10.000, delili su volonteri na adrese stanovanja penzionera u gradu i selima.
Iz opštinske uprave pozivaju sve penzionere koji nisu dobili pakete zbog netačne adrese stanovanja ili zato što nisu bili u svojim domovima da se jave i daju lične podatke call centru na brojeve telefona 064 864 3324 ili 064 864 3325 svakog radnog dana od 8 do 15 sati kako bi im pomoć bila uručena. Tehnomedija je uz tebe i u danima kada je važno da sačuvaš zdravlje, da se osjetiš sigurno. Ostani kod kuće, a mi smo tu za sve što ti od tehnike treba, kako bi ti boravak u domu bio prijatan i bezbedan. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Tehnomedia.rs. Medscan Zaječar, Tadić Dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi. Medscan Tadić Dijagnostika. Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Iznad većeg dela Evrope u nedelju sunčano, kiša se očekuje tek ponegde i to uglavnom na jugoistoku uz pojavu lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Najhladnije će biti u Rusiji u oblasti Baltika sa temperaturom oko 10, a najtoplije na jugoistoku Evrope sa temperaturom do 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u nedelju promenljivo oblačno i malo svežije, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, naročito u oblasti Dinarskih planina. Maksimalna temperatura od 18 do 25 stepeni. U Srbiji u nedelju promenljivo oblačno i svežije na jugu i na zapadu sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna temperatura od 18 do 23 stepena. U ovom delu Srbije posljednjeg dana vikenda promenljivo oblačno, vetar pojačan severni. Minimalna temperatura od 9 do 12, maksimalna dnevna od 18 do 23 stepena. A u nastavku sledi i prognoza vremena za narednih 6 dana u istočnoj Srbiji.